Odnos Danijela Višića i Urše Škofić od samog starta zadruge je zanimljiv. Od njegove veze sa Sandrom Bakšom do njenog odnosa sa Bilalom Brailovićem i druženju ova dva para, njih dvoje su nakon raskida sa tadašnjim partnerima krenuli da se druži i muvaju. Podsjetimo da su se učesnici zadruge 6, Sandra Bakša i Danijel Višić, žestoko posvađali tokom emisije gledanje snimaka, budući da posle raskida nisu mogli da se dogovore da li su i koliko bili u emotivnoj vezi. Bakša je čak optužila Danijela da je homoseksualac, što je on demantovao i priznao da su čak nekoliko puta bili intimni. Ipak, na kraju, svako je krenuo svojim putem i Urša Škofić se obratila Danijelu, pa mu je jasno stavila do znanja da ima nade da uđu u ljubavnu vezu. Iako su tvrdili da su samo prijatelji, njima su popustile kočnice. Naime, posle ljubljenja i maženja u ranim jutarnjim satima, Danijel i Urša su se malo zaneli ispod pokrivača. Pali su vreli dodiri, a mnogi kažu da su išli i dalje od toga. Podsjetimo da je Danijel bio u vezi i sa Miljanom Kulić, mada je u toj nameri bio veoma brzo razotkriven, jer je odnos sa Miljanom bio čista laž. Ipak, nakon tog događaja, Danijela su roditelji nakon izbacivanja iz zadruge izbacili iz kuće, pa je morao da spava u hotelu.